Saudijske Arabije, te neke hadžije porijeklom iz drugih dijelova svijeta, a koji su sa boravkom u Saudijskoj Arabiji. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kad salate tunđina moje srce zauči, ja dotaknem mislima tvoje lice plačući. Nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i djelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa makar kaplju s izvora zahvatiti Keusera? Ej Hatemel Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Na svakome namazu ja Allaha zamolim da ti ko Ibrahimu sve najbolje dodijeli. Allahovim rahmetom spas u tvom šefatu, tvoje ime šapućem u tunđina salatu. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa makar kaplju s izvora zahvatiti Keusera? Ej Hatemel Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina wa sanadana ومولانا محمدا محمدا يا خاتم الأنبياء. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.